Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski je bio ljut kada je saznao za intervju glavnog komandujućih oružanih snaga Ukrajine Valerija Zalužnog za magazin Ekonomist u kojem je priznao neprijatnu istinu o situaciji na frontu, piše Financial Times. Do ovog trenutka Zalužni je ostao van pažnje medija, sa nekoliko izuzetaka, posebno u novembarskom intervju za Ekonomist u kojem je odlučio da kaže kako je situacija na ukrajinskom frontu došla u ćorsokak, tabu reč u vladinim krugovima koja je razbesnala predsjednika, navodi se u članku. Napominje se da sada ni Zelenski ni vojna komanda ne žele da budu odgovorni za masovno regrutovanje Ukrajinaca na frontu. U Ukrajini je vanredno stanje uvedeno 24. februara 2022. a sljedećeg dana Vladimir Zelenski je potpisao ukaz o opštoj mobilizaciji. Muškarcima između 18 i 60 godina zabranjeno napuštanje zemlje tokom vanrednog stanja. Poziv se može uručiti na različitim mestima. Pojavili su se snimci kako se to radi na ulicama, na pumpama i u kafićima. Zelenski je na konferenciji za novinare 19. decembra rekao da mu se obratio generalštab sa zahtevom da mobiliše dodatnih 450 do 500 hiljada ljudi. Zalužni je kasnije izjavio da vojna komanda nije podnela zahtev za mobilizaciju 500 hiljada ljudi, u suštini optužujući predsjednika da laže.